uz moju bih, dalje je bliže. Gost Kapitala je Adisa Arapović-Omerbegović, profesorica makroekonomije. Dobar dan, dobrodošli u Biznis magazin Kapital. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo na početku svakako ono što je najbitnije, federacija nema usvojen budžet, sjednica je zakazana za srijedu, ali koliko će zapravo to neusvajanje budžeta ostaviti neke dublje dugoročne posljedice? Rekla bih da ono što je najbitnije da smo već imali i vidimo veoma značajne socijalne posljedice jer dosta ljudi zavisi od tih isplata i dotacija iz budžeta. Međutim, osim tih direktnih i rekla bih veoma loših posljedica za budžete domaćinstava koja su ovisila o budžetu. Veoma negativan efekat je onaj ekonomski kroz potrošnju koja se trebala desiti. Dakle, sve ono što je bila, što je novac koji je trebao otići u potrošnju u ekonomiji Bosne i Hercegovine, a zavisio je i kretao je iz tog budžeta, je za jednu osminu godine samo prekinut. I to neplanski, iznenadno. I naravno, ako prekinete potrošnju, ako neko ne dobije ono što je očekivao iz budžeta u vidu plate, dotacije, kapitalnih investicija, bilo kakvih transfera, on ne može potrošiti taj novac. I bilo ko dalje u ekonomskom sistemu zavisi od tog novca, je morao zaustaviti sve ono što je bilo planirano u ekonomiji. I na kraju ćemo vidjeti kako je taj nagli, ja bih rekla, prekid u tim novčanim tokovima ostavio uticaja na sve one koji su zavisili o budžetu. Evo, osim što ste profesorica ekonomije, vi ste i političarka. Kako vi gledate na to koliko političari imaju volje da promijene sliku BH ekonomije koja je, znamo, nažalost, jako loše, jako lošu sliku šaljemo stranim investicijama o ekonomiji u Bosni i Hercegovini? Ja ću vas samo malo ispraviti. Ako bismo rekli, ima dosta ljudi koji se bave politikom, ali nisu plaćeni da se bave politikom. Ja još uvijek nisam profesionalni političar na način da zavisim novčano od politike, zato što još uvijek živim od svoje profesorske plaće, ali da, na razne načine sam se bavila politikom i sad sam potpredsjednica stranke upravo za ekonomski razvoj i strateški razvoj ekonomske politike Saveza za bolju budućnost. Da, uključeni ste u politiku. Ja hoću da kažem da vjerovatno u svakoj stranci postoje ljudi koji žele da promijene ekonomski realitet Bosne i Hercegovine, ali nažalost još uvijek ne vidimo dosta i dovoljno tog ishoda i često partikularni interesi i nešto što nije vezano za ekonomsku budućnost ove zemlje diktira taj ekonomski tempo i to još uvijek vidimo. Bosna i Hercegovina je još uvijek najgora u regiji po mnogim ekonomskim pokazateljima i rekla bih da patimo upravo zbog nedovoljno dobrih politika ili politike koja bi bila usmjerena isključivo da ekonomski prosperitet ove zemlje bude prioritet za politiku. I to treba mijenjati. Dakle, vjerujem da postoje ljudi koji žele, ali još uvijek nismo uspjeli napraviti jedan takav ishod. Prije nekoliko dana federalna vlada se pohvalila da su smanjili vanjski dug. Koliko je to zapravo dobro? Je li to moglo bolje? Federalna vlada je jedan već duži period od kako je reformska agenda stupila na snagu imala zadatak, očigledno je bio cilj da se čak i dodatna zaduženja usmjeravaju na otplatu duga i značajan dio budžeta odlazi upravo kako bi se manje pozajmilo, a više otplatilo duga. Međutim, taj udio u budžetu je bio u jednom trenutku 60 nešto procenata. Teret otplate duga je bio značajno veliki. Dakle, negativni ishod jedne takve situacije gdje vam je najveći kolač u federalnom budžetu ili značajan dio kolača odlazio da otplatite dug, automatski je značio da nema dovoljno mjesta za kapitalna ulaganja i za i bilo ga je manje za građane Bosne i Hercegovine za usluge. Ono što je značajno, naravno, treba pogledati strukturu tog budžeta. Značajan dio usluga se dešava na nivou kantona. Međutim, sada je već generalni zaključak i čak u razgovorima sa mnogim međunarodnim adresama da nedovoljno, zaista nedovoljno, manje od 10% odlazi na kapitalne investicije i da mnogo veći dio budžeta mora početi odlaziti na nešto što je budućnost. Mi moramo otvarati nova ministarstva,
posla, mi se moramo baviti stvarima poput digitalne ekonomije, a to zahtjeva nove budžete. Postavlja se pitanje kada ćemo smoći snage, da li je to sljedeći budžet gdje ćemo uspjeti značajno restrukturirati budžet. Nažalost, budžeti su većinu vremena bili dosta linearni, to znači da se ništa značajno u raspodjeli tih sredstava nije dešavalo iz godine u godinu i to će vam reći i oni koji detaljno poznaju taj budžet. Dakle, napokon mora doći do značajne promjene, pa čak i u tome kako je strukturiran budžet federacije. Koliko je zapravo pametno se uopšte zaduživati ako znamo da taj novac od kredita krpimo rupe, plaćamo plate političarima, tu neku administraciju koja je onako prevelika. Hoćemo li mi dočekati to da mi otvaramo nova radna mjesta? Šta je zapravo tu? Odlično pitanje. Mislim da ste pogodili veoma značajnu bolnu tačku u ekonomiji Bosne i Hercegovine, a to je da smo opet, za razliku od nekih zemalja u regiji, odnos plaća u javnom sektoru, u administraciji, pa hajde, znamo da su možda političari tu još i najekstremniji slučaj u odnosu na realni sektor, je značajno nepovoljan u odnosu na realni sektor. Taj omjer je recimo u Srbiji sasvim jednom drugom smjeru. Dakle, plate u realnom sektoru u prosjeku su veće od onih u javnoj administraciji, u javnom sektoru, odnosno političare. Naravno, ne možemo generalizirati i ne možemo reći da su plaće svih onih u javnom sektoru velike, ali je očigledno da mora doći do preusmjeravanja motivacije, ja bih rekla. Mladi ljudi se trude ući u javni sektor i bilo ko želi stabilnost ulazi u javni sektor. Da bismo podstakli privatni sektor, moramo tu neku korist napraviti za one koji će početi raditi i preuzimati rizik i postati poduzetni. Moramo dati više podstreka čak i kroz plaće u privatnom sektoru. Dakle, to je jedna zaista strukturalna rana ekonomije Bosne i Hercegovine i neko će morati smoći hrabrosti. Ako ne da ulazi u smanjivanje plaća u javnom sektoru, onda iznalasku olakšanja i načina da zaista plaće u privatnom sektoru, da podstakne privredu do te mjere i da olakša privredi da posluje, da bi se taj omjer mijenjao. Da. Kada ste došla na red reformska agenda koju su nam obećavali, kazali su da će ona poboljšati ekonomsku sliku države. Sada već mnogi kažu nije tajna, reformska agenda je mrtva, nje više nema. Koje reforme su po vama ključne da nove vlasti koje dođu urade kako bi bilo dobro investicijama, investitorima i privrednicima, svakako i građanima? Šta je ono što je nužno da se uradi? Pa ja bih prvo rekla da je reformska agenda na svu sreću bila okvir djelovanja vlada u proteklom periodu i ona je koliko i toliko na raznim nivoima vlasti usmjeravala neke politike. Međutim, ona još nije zadrla u krucijalne reforme u zdravstvu, u javnom sektoru, posebno kada je efikasnost javne potrošnje i usluga koje se pružaju građanima u pitanju. Moramo reformirati javna preduzeća koja uzimaju značajan udio u ekonomiji Bosne i Hercegovine, a gdje je potrošnja, javna potrošnja neefikasna. Ta preduzeća se moraju iščupati iz ruku političkih stranaka na način da se ona ne vode efikasno i u skladu sa korporativnim, kao korporacije i efikasne korporacije. Dakle, postoji niz oblasti gdje će se vjerovatno u sljedećem periodu, dakle zdravstvo, reforma javnih preduzeća i reforma javnog sektora, ali prvenstveno želim naglasiti jedan značajno istraživanje Svjetske banke koje je pokazalo da ono što će privući investicije u ekonomiju Bosne i Hercegovine, a to je prvenstveno potrebno, da su politička stabilnost, vladavina prava, dakle efikasnost pravosuđa, bili krucijalni i dostupnost kvalificirane radne snage. Ne jeftinija radna snaga i ne jeftiniji porezi, nego kvalitetna radna snaga. A nama ljudi odlaze. A da bismo dobili kvalitetnu radnu snagu, moramo ulagati u vještine ljudi, a to je obrazovni sistem, to je reforma obrazovnog sistema. Dakle, nabrojala sam vam sve ono što je struktura ekonomskog sistema, a mi moramo sada iznaći i nadam se da ćemo iznaći snage da se sada uhvatimo u koštac
mnogo značajnije sa ovim problemima strukture ekonomije Bosne i Hercegovine. Ako to ne uradimo vrlo brzo, neće biti stranih investicija, neće biti dovoljno radnih mjesta i bojim se da onda mlade ljude ćemo čak i obrazovati da bi otišli i radili negdje drugo. Dakle, kapitalne investicije, investicije u ljudske resurse su krucijalne. Hvala vam mnogo što ste bili naš gost. Hvala vama na pozivu da govorimo o ovim značajnim temama.